Nakon samo mjesec dana raspoloživih za infrastrukturne radove iz vlade Brčko distrikta poručili su da je završeno 110 kapitalnih projekata ukupne vrijednosti 2,7 miliona maraka. U ovom trenutku mi imamo, dakle, otvoreno u oblasti niskogradnje 35 radilišta i praktično svake sedmice uvodimo nove izvođače. S obzirom da je na realizaciju došao tender 1/23 u ukupnoj vrijednosti od 5,5 miliona konvertibilnih maraka za 41 lot. Paralelno s tim, dovršavamo provođenje javne nabavke za tender 2/23 i u narednih 15 dana najkasnije potpisat ćemo ugovore sa izvođačima radova za dodatnih 2 miliona konvertibilnih maraka. Uporedo s tim, upravo danas u toku dana smo objavit ćemo i javnu nabavku za tender za izvođenje radova 3/23 u vrijednosti od 1,4 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, radovi su u toku i očekujemo da će realizacija kapitalnog budžeta u ovoj godini značajno premašiti proteklu godinu.